Iz kreditnog aranžmana sa Svjetskom bankom, odnosno projekta Midas, predviđeno je da oko 50% i kredita i granta, odnosno oko 7 miliona eura, bude podrška Ministarstva poljoprivrede investicijama u primarnoj proizvodnji i u prerađivačkoj proizvodnji. Kriterijumi će biti definisani u operativnom priručniku za dodjelu grantova, dakle mehanizacija, nabavka stoke, rekonstrukcija štala i dio vezan za širi ruralni razvoj, kofinansiranje investicija u recimo dijelu vodoprivrede, putne infrastrukture i sl. To su nepovratna sredstva. Znate kako to funkcioniše? Nakon tendera koji mi objavimo, farmeri, odnosno mala, srednja i mikropreduzeća se prijaviti za kofinansiranje tih investicija. Mi ćemo angažovati savjetodavnu i selekcijsku službu i terenske službe koje će izvršiti uvid na terenu, u fakture i dokumentaciji itd. Predaći izvještaj nazad ministarstvu. Ministarstvo će provjeriti da li su te investicije izvršene u skladu sa kriterijima koje smo dogovorili i kofinansirat će te investicije u iznosu od 30% u startu, 40% ako je nosioc poljoprivrednog gazdinstva mlađi od 40 godina i do maksimum 50% ako je investicija u manje razvijenim područjima. Pa moram istaći da je ovo jedan veoma značajan projekat za crnogorsku poljoprivredu i da su ovo veoma značajna sredstva za crnogorsku poljoprivredu koja će se prema najavama vrlo kvalitetno utrošiti za razvoj poljoprivrede. Tako da je to suma koja će u narednih 5 godina doprinijeti jačanju konkurentnosti crnogorskih poljoprivrednih proizvođača, odnosno crnogorskog poljoprivrednog proizvoda. I mi iz udruženja pozdravljamo sve napore koji su učinjeni da bi se došlo do ovako jednog značajnog kredita.